Ovako su spasioci svih jedinica spašavanja u BiH demonstrirali svoje vještine stečene tokom završne terenske vježbe u krugu nekadašnje Banja Lučke industrijske zone Incel. Prikazana je spremnost spasioca u situacijama prirodnih nepogoda, poplava i klizišta. Sa ove vežbe svakako građanima i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, ali i kolegama u okruženju, šaljemo jasnu poruku da imamo kapacitete. Još je jedna prilika da se testira nivo operativne pripravnosti za efikasan odgovor u prirodnim drugim nesrećama, poboljša operativna saradnja i poveća znanje o alatima. Certificirani spasioci, uspostava i funkcionisanje modula i ta oprema koja je donirana, znači, nama puno znači. Riječ je o vježbi koja je dio projekta Evropske unije na izgradnji kapaciteta i pripreme da BiH postane dio evropskog mehanizma civilne zaštite. Evropska unija nastavlja pomagati sistemu civilne zaštite u BiH u ovaj projekat. Uloženo je oko 2,5 miliona evra za nabavku opreme koja je nabavljena i iskorišćena. Zaokružujemo dvogodišnji projekt EU za bolju civilnu zaštitu u Bosni i Hercegovini, koje je ravnateljstvo civilne zaštite Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske u suradnji sa agencijom Azur iz Bosne i Hercegovine provodilo i osposobljavalo snage civilne zaštite Bosne i Hercegovine. Vježba se održala na 4 lokacije u Banja Luci. U njoj je uz timove instruktore iz Hrvatske učestvovalo više od 200 pripadnika jedinica spašavanja iz BiH. Posebna vrijednost ovakve aktivnosti je saradnja i razmjena znanja, iskustava i ideje jednog velikog broja aktera. Kroz ovaj dvogodišnji projekat u Bosni i Hercegovini prošlo je, odnosno certifikovano je oko 300 pripadnika civilne zaštite koji su osposobljeni za spašavanje u ovako kriznim situacijama. Treba reći da je ovo u stvari jedan od uslova za pristup Bosne i Hercegovine članstvu civilne zaštite Evropske unije. Zorica Vujmilović, BHT1, Banja Luka.